Budžeti kulturnih institucija u Srbiji uglavnom su mali, tako da zajedničke inicijative i projektna saradnja sve više postaju neminovnost u realizaciji bilo koje značajne manifestacije. Na sastanku predstavnika kulturnih institucija grada Novog Pazara i Beogradskog doma omladine dogovorena je razmjena sadržaja, a ovih dana će prema najavama biti potpisani sporazum o saradnji i koprodukciji koji treba da daju kvalitetnije programe za oba grada. Ono što je naša iskrena želja, to je da ostvarimo značajnu saradnju između Doma omladine Beograda i Kulturnog centra ovde u Novom Pazaru, pre svega na dobrobit mladih, na dobrobit umetnika, na dobrobit publike. Za početak, nakon potpisivanja protokola o saradnji koji će se desiti ovih dana, ući ćemo vrlo brzo u saradnju i razmenu programa. Za početak razmena programa. Iskreno se nadamo da ćemo već za nekoliko meseci možda pokrenuti neke zajedničke festivale, pokrenuti koprodukcije. Direktor Kulturnog centra Husein Memić ističe da će najavljeni sporazum definisati zajedničke odnose i da važi za pojedine institucije kao što su pozorište, galerija, centar Duga i slične. I zadovoljstvo je nama da smo danas imali tu priliku da razmenimo neka iskustva, zapravo projekte koji oni tamo rade u Beogradu, da u neko dogledno vreme razmenimo projekte, da mi posetimo Beograd, da ljudi iz Beograda, to jest deca iz Beograda, dođu ovdje u Novi Pazar i već su neke stvari konkretne dogovorene. Uskoro ćemo potpisati u narednim danima jedan protokol o saradnji gde ćemo izdefinisati stvari i sve ovo danas što smo razgovarali staviti na papir. Osim zajedničkog angažmana, veoma je važna razmjena iskustava, s obzirom da po riječima Memića, Dom omladine u Beogradu svojim sadržajima privuče blizu 400.000 ljudi.